Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mohamed Bikić, a vi gledate novo izdanje emisije As Exclusive. Večerašnji naš gost je jedan od rijetkih, ako ne i jedini, naš košarkaški slušnjak koji je godinama radio i educirao se preko Atlantika. Vidimo se ubrzo. za samo 25 penika. Ovo je moj svetni listić sa pet prekriženih brojeva, a uplatila sam i džoker za pola marke. Dobitak na loto ostvaruje mi se dva pogođena broja, ali se nadam da sam odigrala za peticu. Igraj za peticu! Stomatološka ordinacija Stanojević pruža bezbolne stomatološke usluge iz oblasti stomatološke protetike, implantologije, konzervative, endodoncije, ortodoncije, paradontologije, dječije i preventivne stomatologije, dermatologije i filera. Posjeduje savremenu digitalnu RTG diagnostiku. Za blistav osmijeh i zdrave zube posjetite stomatološku ordinaciju Stanojević. Vaše povjerenje je naš uspjeh. Nakon napornog dana čeka me još odlazak u trgovinu. Iskreno uživam u tome i moja kćerka uživa. Ovdje je sve što volim. Kupovina to je moje zadovoljstvo. U Amko Marketu imam sve. Amko Marketi mjesto potpunog zadovoljstva. Duplo bolji, duplo i duplo za sve nas. Najbolja ponuda namještaja po mjeri u regionu. Posjetite salone namještaja Kalea u Sarajevu, Mostaru, Vitezu, Banja Luci, Bihaću, Jelahu, Neumu, Dubovniku i svim većim salonima namještaja u Hrvatskoj, Srbiji, Crnoj Gori, Sloveniji i Bosni i Hercegovini. Izaberite namještaje po mjeri za kompletno opremanje interijera. Modele namještaja Kalea pogledajte na www.kalea.ba Namještaj Kalea Značajmo pa se u studiju, a vi gledate novo izdanje emisije Asexkluziv. Večerašnji naš gost je profesor Rasim Šećerović. Dobrodošli u Asexkluziv. Hvala lijepo. Pozdrav vama i svim gledalcima Alfa televizije. Najvi sam rekao, jedan od rijetkih, ako ne jedini, naš košarkaški strušnjak koji godinama radio i je educirao se u Americi. Pa da vam kažem, možda i nisam jedini, a u periodu kada sam ja bio u Sjedinjenim državama, sa mnom je bio i naš trener koji već dugo vremena radi u Arabskim Emiratima. To je trener Zoran Zupčević, ranije trener Sarajevske Bosne i još nekih sarajevskih klubova koji dan danas radi vani. On je bio sa mnom u Sjedinjenim američkim državama i sticao je također znanja i iskustva u zemlji košarki. Da. Vi ste u tom periodu i magistrirali sportsko obrazovanje košarku na Rockford College. Da, mi kada smo sa grupom od 19 kadeta i juniora poslije odluke našeg tadašnje Košarkaške, košarkaškog saveza da možemo da napustimo Hrvatsku, jer smo bili tada stacionirani u Hrvatskoj, obzirom da nije bilo sredstava za učišće na evropskom prvenstvu 1993. godine, nekim privatnim vezama, baš Zorana Zupčevića i njegove familije iz Amerike, mi smo se zaputili putem rotari odluke rotari klubova i njihove pomoći za Sjedinjene države. Tada smo odveli 19 naših juniora i kadeta. Ja sam tamo odmah dobio zajedno sa Zoranom posao asistent trenera na Rockford Koleđu. To je 70 milja udaljeno od Čikaga. To je privatni koleđ čiji vlasnik je iz Engleski i taj Regency College je sada univerzitet i je i u Londonu. Na insistiranje trenera tadašnjeg sad već pokojnog Dicka Maurera koji je imao veliku internacionalnu iskustvo je bio je trener danske reprezentacije imao je mnogo informacija u to vrijeme o našoj klubskoj košarci u bivšoj Jugoslaviji posebno Jugoplastiku je cijenio on je uvijek govorio pap 84 <laughs> jer on ovaj on, on je odmah odlučio da nas Vojić angažuje kao svoje asistente tako da smo se mi posle nekoliko dana provedeni u Americi našli na koleđu gdje sam ja preveo šest godina i tamo sam magistrirao. Poslije sam i napisao dvije doktorske disertacije koje sam trebao da branim ovdje u Sarajevu. Da. Podalje posjedujete i najveće licence u američkoj košarci i u Amat amatijskoj atlijskoj uniji. Pa da vam kažem, to je slijed događaja ukoliko ste vi uključeni u košarku i ukoliko ste na jednom nivou, da li je to NAIA ili NCAA. To su dvije vrste asocijacije amatirske košarki i AAU u kojima sam ja uz pomoć pokojnog trenera Dika Maurera, jednog od velikih, velikih zaljubljenika u Bosnu i Hercegovnu. Imali smo čast i da nas posjeti na jednom seminaru i bude predavač u Zemci. Međutim, on je vrlo malo priznat bio ovdje kao što su i mnogi treneri koji su učinili mnogo stvari za bosansko-hercegovačku košarku. Ljudi misliju da je košarka počela 96. <laughs> e, imao sam tu čast, zadovoljstvo, tako smo se nekako izbližili. Mislim, bilo je 2006. kad ste organizovali, odnosno na vaš poziv u BH Prestoluncu, odnosno bili ste, sjećam, u Goraždu, stigao je čuveni Bob Knight. A inače ste učestvovali u raznim kampovima, kampovima i tada i u Americi prije gdje su bile same zvijezde, da sad ne nabrajam. Pa da vam kažem, a, a, ako tamo negdje dok ste još vrlo mlad trener, ako ste inficirani košarkom, a ja sam od 75. godine a, trener još kao student na fakultetu za fizičku kulturu, Onda sanjate sve ono što u ta doba je bilo nemoguće i sanjati, a to je bila američka košarka i američki treneri. I da imate priliku da gledate njihov rad, pogotovo tih NBA, CBA i koleđ ekipa. Meni se i ta sudbinska želja ostvarila, tako da sam ja u ti šest godina imao priliku da upoznam skoro sva najveća trenerska imena američki košarki i da pristujem njihovim i treninzima i utakmicama. Tako da sam, zahvaljujući Harsu Mojezinoviću, koga sam tada pronašao dok je još igrao za Joliet Junior College i bio prvak Amerike, a onda je Bob Knight odlučio da ga dovede na veliku Indijanu, gdje je on bio tada još uvijek trener, poslije će on otići i biti trener Texas Teka. Ja sam pozvan da radim njegov kamp i tad sam prvi put vidio Bob Najta uživo što kažu i tada smo se zbližili i on je zavolio kod mene jednu od mojih osobenosti, a to je da imam svoje mišljenje. Da, i uvijek su ga imali i danas ga imate. I ovaj, poslije mnogo godina on se je zainteresovao prvo bio za Tamira Krupaliju, koje, koga sam ja doveo iz slovački u Ameriku, baš u Rockford i njegovu familiju. I on je igrao za jednu školu, Boylan High School, takozvani I prvi put posle Harsa Mojezinovića on je I cijeneći njegove igre za Indijanu, odlučio da dovede još jednog bosansko-ercegovačkog igrača u svoju ekipu u Indijanu. Tal je prvi put i došao u Rockford i bio je na ručku sa porodicom Krupalija. Ponudio je školarenu, međutim nisu se dogovorili da sad ne pričam detalje tog da. njihovog razgovora i Bob Knight je odustao od Damira Krupalije, a Damir Krupalije je završio na Illinois univerzitetu i tamo je odigrao četiri godine, odigrao vrlo značajnu ulogu za taj fakultet kod trenera Long Krugera. Poslije se je zainteresovao za Rizvića. Ja sam pomogao da Rizvić ode na jedan junior koleđ. On je pratio njegove igre i bio je jako zainteresovan da on dođe na Texas Tech gdje je on postao trener i da igra za njega, što se i poslije i ostvarilo. Rizvić je došao i odigrao je još dvije godine za ekipu Texas Tech-a, odnosno za trenera Bob Knighta. Bob Knight je htio da upozna njegovu porodicu, htio je da dođe u Sarajevo, da vidi Sarajevo, jer on inače završio istoriju na West Pointu i čuje o ratu u Bosni i Hercegovini i kao takav je htjeo da posjeti Bosnu i Hercegovnu, samo me je zamolio da mu priuštim jedan dan ribolova, jer on je veliki da. ribolovac i lovac. Mi smo to i uradili na Drini našoj. I... Srećam se, da. Spomenuli ste nekog cijena igrača upravo koji ste vodili te ratnije 1993. godine u Americi gdje su bilo organizovano niz utakmica na dobra generacija. Pa ne, danas kad mi već govorimo o ovoj fantastičnom uspjehu ovih naših kadeta, ja sam malo više realan i hoću da kažem ni da ni jabuke ni kruške ne rađaju svake godine isto. Tako je činjenica da mi svaki godine i svaki generacije koja treba da nastupi u juniorsko-kadetskoj selekciji imamo dovoljno dobrih igrača. I ja smatram da je uspjeh ako se mi nalazimo između prvog i šestog mjesta svake godine. Biti šest i sedmi u Evropi, jer to je jedna konstanta, to je jedna vizija i to je jedan rad. Ovo što se je dogodilo, dogodilo se jednoj generaciji koja je, ja to definišem možda jednim svojim stručnim nazivom hijerarhija kvalitete. Oni su to uz ove mlade trenere uspjeli da poredaju. Znači, postavili su sve igrače po hijerarhiji kvalitete na svoja mjesta bez onih problema koji inače treneri imaju. Zašto ja ne igram negativnog ponašanja, razmišljanja, ljubomore i ostalog. To je u jednom kolektivu. Oni su kao takav kolektiv. Ja sam na nekim portalima i pored dva poraza, sad da ne budem Baba Vanda, da. napisao da su oni najbolja ekipa i da su bolja ekipa od, svaga, od svakoga najmanje 13 razlike. Kad god s vama razgovara, što privatno, što službeno, uvijek ste mi super akutvjelni. Međutim, da bi ispoštovali formu emisije As Exclusive, uh -huh. moramo se vratiti malo i na same vaše početke. Košarka je vaš život, bez sumnje. A da li ona u stvari bila vaša prva ljubav kada ste počinjali? Pa gledajte, u vrijeme kada sam ja rođen, ja sam prilično star. Košarka je bila na samom začetku, u stvari 1970. godine u Ljubljani Jugoslavija je postala evropski prvak. Ja sam 52. godište, znači od tog perioda košarka je počela da zauzma mjesto po mahalama po sarajevskim dvorištima, školskim dvorištima i ostalo. Znači, svi smo mi igrali lopti, znači svi smo mi igrali na dva gola i volili smo ta doba Osima Smajlovića, Haseta i ostale velikane futbala. Međutim, vrlo brzo, ja, ja sam u svojoj ulici, u Ivana Cankara, na Mejtašu, je i osnovana Bosna i napravljeno je veliko i prvo osvjetljeno igralište posle FISA u Sarajevu gdje je Bosna osnovana i muška i ženska ekipa i tu sam počeo da gledam prve derbije mlade Bosne i Bosne sa tadašnjim Davorinom popovićem Pimpekom, sa Bogdanom Tanjevićem i, i mnogim, mnogim asovima košarke koji su igrali u, u Sarajevu. Košarka nije imala, malo se smatrala u ta doba i ženskim sportom. Međutim, košarka je postala se ozbiljni, ozbiljni sport posle toga uspjeha i praktično. I ja sam u gimnaziji počeo svog velikog prijatelja i da igram košarku i treniram košarku i volim košarku i na fakultetu za fizičku kulturu uz profesora Karaleća, Đorđa Najštetera, ja sam ušao potpuno u košarku jer sam dobio i ponudu da budem trener žele, ženske ekipe, željezničar, njihovih pionirki, juniorki, kadetkinja pa i prvog tima gdje sam do 78. radio. Da, spomenuli ste rad sa ženama, što je obilježilo vašu tu trenersku karijeru pri rata? Pa jeste, to je moj prvi posao i ja se jako, jako dobro sjećam tog perioda. Ja sam i svoj diplomski rad prvi put napisao na temu ženske košarke, u stvari periodizaciju sportskog treninga, ali je bio fokusiran na žensku košarku koja se prvi put tad pojavila u Montrealu. Znači, ni ženska košarka nije bila na olimpijskom nivou uvedena u olimpijski program, Tada. E, I onda iz te generacije izašlo jako, jako mnogo reprezentativki Jugoslavije. Jedna vrlo uspješna generacija, a ako znamo da je Bosna imala 7-8 reprezentativki Jugoslavije, onda se zna koja je vrijednost ženske košarke u ta doba bila. Radili ste sa mnogim tim košarkašicama i reprezentativkama, pa da ih spomenemo. Pa čini mi se da se najviše kumovalo da Slavica Delbašić će dođe u Sarajevo. Pa mi smo imali izvorednu ekipu i falan, falio nam ju ta dova back tipa Slavice pa jeste Šuki, odnosno današnje Delbašić. Da. I mi smo odšli u Zenicu i doveli smo je u Sarajevo. Bile su tu i Melisa Burek i Anđel Kanušić iz Varedne igračice i doveli smo i Anđelku Anušiću i isto je bila jedan izvanredan bek i doveli smo ju u Sarajevo u, u Željezničar poslije ona prešla u košarkaški klub u Bosnu a ponikla je košarkašica Liljana Kubura ili Vučević majka Nikole Vučevića. Jeste, ona je bila kadeska reprezentativka juniorska i seniorska reprezentativka Jugoslavije. Tada Znači, imali smo i dvije reprezentativke, Vesnu Radović od bokserskog trenera Petka Radovića Čerku i Enaidu Trhulj od, od Bojkaškog sudije Čerku. Tada su, poslije, poslije će i Irma Osim igrati košarku yes. i dvije muftičke će igrati košarku i Acic Miljča će Sandra igrati košarku. Svi ju sam trenirao i to je taj period kada sam ja proveo trenirajući djevojčice, djevojke i žene. Nekde <laughs> sam našao podatak da ste bili trener Drini iz Odakle? Da, ja sam po služenju vojnog roka na insistiranje Gorana Radonjića, uvaženog sportskog radnika, autoriteta, vrhunskog sudije Košarkaš koji radi za Francusku Košarkašku federaciju. On me je predložio da Drina Zvornik, tu je tadašnja druga savezna liga, između ostalo tada je Duda Ivković vodio Vojvodinu, Šakota je vodio IMT, mnogi poznati treneri su tada radili. Božo Maljković vodio Ušće, koja je bio vrlo nizak rang takmičenja ja, to... u, u, u ta doba. I ja sam odšao u Zvornik i to je jedna od najljepših godina provedeni u mojoj trenerskoj karijeri. Radio sam i sa izvarednim ljudima, U jednom izvarednom mjestu, jedan izvaredan klub koji je postigao dobre rezultate i polučio mnogo, mnogo igrača koji su poslije igrali i u Zvijezdi i u Sarajevskom željezničaru. Trenirao sam Sašu Mitrovića, oca od ovog Mitrovića, Luki Mitrovića koji da. igra za Crvenu zvijezdu što ja bio iza iz reda mlad igrač, tada je bio treći razred gimnazije. A negdje sam mislio čuo podatak da se bili skoro pred vratima, možda prije rata, ne znam tačno koja godina, i Bosne, nekadašnjeg evropskog prvaka. Ma to se je dogodilo, Bosna je, ne znam, u jednom trenutku ovaj, ostala bez trenera. Trenirali su je Draško Prodanović, trenirao je o, Mladan Ostojić i tadašnji Alfa i Omega Bosni, Vukašin Vukalović mi je pozvao i rekao da bi on volio da ja budem trener Bosni. Međutim, da sad ne objašnjavam detalje, zašto se to nije dogodilo, možda me neko pretumačio drugčije. Da. I ista mi se je stvar dogodila kada sam se vratio iz Amerike. Pozvan sam bio od Nihada Imamovića i od Mirsada Adamilovića. Isto tako da preuzmem Bosnu. I bilo je sve gotovo i ugovorena je bila i preskonferencija. Trebali smo Bosnu da preuzmemo ja, Ibrahim Krijehić, a naši pomoćnici trebali su da budu Sabahudin Bašević i Aba Zalan. I sve je bilo dogovoreno. Međutim, Mirza Delbać je tad bio još živ. Vratio se iz Zorabića sa nekog kampa i imao je sukob u vezi ne toga, nego je imao sukob sa Nihadom Imamovićem oko nekih dugovanja i para i rekao mu da, pošto je on bio direktor tada da, u, u Bosni. Bosni, rekao mu da se ništa neće događati dok se taj dug prema njemu ne izmiri, tako da je i ta moja šansa da budem trener Bosni propala. Da, dva navrata. Toliko u prvom dijelu emisije, u drugom dijelu ćemo puno više u aktivnom stanju, uopće u BH Košar, i naravno dodat ćemo se i Kočarkaškog kluba u Dakle, nakon drugog reklamnog bloka, opismo studiju. Centar tradicionalne alternativne medicine, liječenje bilje, čajevi, praškovi, kreme, tinkture, melemi, sirupi, detoksikacija organizma čišćenja organa od virusa, parazita i gljivica posebnim aparatima, usluge informoterapije i kompjuterske diagnostike. U centru se možete posavjetovati sa slučnjacima i pronaći knjige iz oblasti alternativne medicine. Sve informacije možete dobiti na kontakt telefon 033 241 243, centar tradicionalne alternativne medicine. Agencija Fairplay nudi nešto novo u Bosni i Hercegovini i regionu. Pranje tepiha, čišćenje stanova, kuća i poslovnih prostora, ekooprani, mirisni i suhi tepisi. Zovite i uvjerite se u kvalitetu usluge. Dolazimo isti dan. Cijene od 2 do 3,5 km po metru kvadratnom vršimo dostavu po cijeni veće od 3 km. Agencija Fairplay. Novo otvoreni jedinstven po sadržaju sportsko-rekreativni centar Srca Ajdinovići. U sklopu kompleksa nalazi se više sportskih terena, staze za jahanje konja, staze za četvorotočkaše, teren za paintball. U samoj blizini atraktivnog bazena je teren sa odbojkom na pjesku. Za najmlađe posjetioce tu je i velika dječija igraonica. U kafiću sa lijepo uređenim baštama možete odmarati uz piće, a u restoranu uživati uz veliki izbor domaće kuhinje. Dobrodošli u odmaralište Srca Ajdinovići. Stanovi Izvor Stanovi Izvor, novo mjesto stanovanja, građeno po evropskim standardima. Luksuzni, dvosobni, trosobni, četverosobni i penthouse stanovi, poslovni prostor i teo, parking prostor. Sve za vaš životni san. Više informacija na www.stanoviizvor.com, Facebook stranici kao i na kontakt broj 062-349-880. Stanovi Izvor Računamo se u studiju, a vi gledate ja ekskluziv Naš večerašnji gost je profesor Rasim Šećerović, jedan rijetki, ako ne jedini, naš košarkaški stručnjak koji je godinama uspješno radio i educirao se o Americi. U prvom dijelu emisije smo više pričali u nekom prošlom periodu, mada ste vi odmah, kao i uvijek, krenuli u alkoholijenom dijelu, ali nekaj nekim putem i nekim stvarima smo se posjetili i na vašu prošlost i početke. E sad, aktuelni trenutak BH Košarke. Redovno čitam i vaše stavce na društvenim mrežama i vaše intervije. U posljednji sam čitao o vazbom sportu. Rasim Šećerović bez lake da jesku. <laughs> Gdje smo, šta smo? Bili smo evo, opet na Eurobasketu. Tu smo redovni sudionici. Pa i nismo baš redovni. I jednu godinu smo. Ja. Ne, ne, preskočili smo mi malo više nego jednu godinu. <laughs> Dobro. Treba... Ja, ja znam da smo preskočili, zašto smo preskočili. Međutim, da se ne vraćamo u taj period, to, to je jedan isto tako konstantan razlog, a on se zove improvizacija. Uh, mi nemamo od tamo 1993. godine, kada smo u Minhenu, postigli taj, recimo, rezultat bili u osmi sa nikakvim uslovima, sa timom koji smo skrpili i sa trenerima koje smo imali, koji su dali veliki doprinos, a prije svega Ibrahim Krijević i Mirza Delbaš i Ranko Đurć. On su sada vodili našu reprezentaciju. Stalno se vrši pritisak kroz medije da će biti veliki uspjeh ako mi odijemo u drugo kolo, što ja apsolutno ne smatram da je neki problem. Jer, gledajte, pravi se velika pompa oko toga ako se mi kvalifikujemo. A kvalifikovati u košarci je zaista jedna bizarna, smiješna stvar. Ja, za razliku od drugih sportova. Ja, za razliku od drugih sportova, gledajte, mi sad igramo protiv Islanda, Engleski, tamo i nekih pet timova, četiri se kvalifikuju i mi to glorifikujemo kao što glorifikujemo i uvijek bacamo fokus na neke rezultate i prodajemo te rezultate kao famu našim stanovnicima. Tog aktuelnog dijela košarke se treba dohvatiti s onim što se zove krovna kuća košarka, to je košarkaški savez. Ja sam bio sudionik kad se taj košarkaški savez i osnovao u 1993. godini. I na čelu tog košarkaškog savza u toj funkciji, famoznoj funkciji generalnog sekretara nalazio se Zdravko Knežević koji će poslije opet biti jedan period naš generalni sekretar. Međutim, doba mračnjaštva i dekadencije i zaostatka naše košarke desila se u periodu kada je Husein Đelilović bio na čelu tog savjeza. U stvari, on je bio vlasnik toga savjeza i on je odlučivo o životu i smrti. On je odlučivo ko će u tom savzu raditi, ko će biti trener, kako će se trošiti pare, gdje će se ići. I on je to sve stavio po svoju šapicu da bi na kraju izmislio posle, ne znam, 8 godina, 10 ili 12 godina i, i poznato ujedinjenje Košarkaškog savza. Do ujedinjenja nije moglo nikada da dođi, jer to ujedinjenje Košarkaškog savza je samo jedna floskula, jedna izmišljotina. Vi ne možete nešto ujediniti, nešto što već postoji. Košarkaški savz je osnovan 1993. Republika Bosne i Hercegovine, to je bio Republike Bosne i Hercegovine ko Šarkaški sad sa svim svojim tijelima, sa svim svojim organima, sa svojom reprezentacijom, S... sa svim svojim reprezentacijom. Mi smo u Americi imali juniorsko-kadesku reprezentaciju i imali smo sve ono što je košarkaški savjez. Znači imamo pridruženje nekog košarkaškog savjeza koji je dejto nama odredio, a to je taj košarkaški savjez Republike Srpske. I oni mogu da se pridruži, ako se nije da pridruži, onda bi bio apsolutno bez beznačajan i ne bi kod Fibije imao nikakve mogućnosti da se afirmiši kroz bilo kakva takmičina. Mogu je da budi na lokalnom nivou. E, što se tiče to košarkaškog savza, nikad nije... Nisu obezbijeđena sredstva niti za žensku košarku, a pogotovo za reprezentativne selekcije mlađih kategorija. Sve se je svelo na seniorski tim gdje je bio novac i taj novac je korišten, to niko ne zna. Uzđe Lilovića su radili njegovi poslušnici koji su i dan danas tamo. To su potrčkala poslušnici, i ne vrijeđam, to, to je činjenica. Da, ali u početku, sami spominjete, bili ste dio tog košarkaškog saviza. Šta se onda dešava ovaj, sa vašim gledajte. statusom uh, poslije? Ako ste vi u Americi i vi dobijate iz jedne zvančne institucije koja se zove Savez dobivate od, smatrate, legalno izabranih ljudi, onda se i vi ponašate tako. Znači, oni... Ja sebe nisam prijesednika biro, recimo, državi, ali ja moram poštovati da. onoga kom je prijesednik. I, I to je tako bilo. Ja, ja nisam bio dio tog savza u smislu da se slažim sa onim... Što... Ja, čim sam se vratio, ja sam se suprostavio. Čim sam se vratio, ja sam zašao u sukob sa Đelilovićem posle prvog seminara i osnivanja trenerske organizacije. Ja sam prvi izabrani presjednik trenerske organizacije u Bosni i Hercegovini. Nikad me niko nije smijenio, nisam ja dao ostavku. Mene je kao trenera Pilavđića, Markovića i ostali. Nikad niko nije smijenio kao trenera juniorsko-kadarske reprezentacije. Statut Košarkaškog savza uvijek kaže jedno tijelo najmenuje i raspušta. Da. Znači, ne možete vi smijeniti nekog Zeljkovića, a ne dat mu neki papir i reći vi više niste, vi Halimiću niste više trener, vi Jospe Panđa ste sljedeći. Razumijete o čemu govorim? Da, govori? da. Znači, postoji jedna anarhija, postoji jedna samovolja, samo se jedni tisti ljudi, odnosno grupa ljudi, tri prijatelja se nađu i kažu ovo je naše a onda za koga oni radi, koji se igrači moteju po toj reprezentaciji, koji treneri, to niko ne zna. Ne znaju ljudi iz Košarka, kamo li kako će znati stanovnici Bosni i Hercegovine. Oni samo gledaju oni momke obučene u BH dresove i navijaju, što je normalno. Međutim, igrači jako dobro znaju šta se događa. Ja imam dosta poruka, jazvina, ne znam, košarkašica, time je Džebo, Razije Mujanović, koji komentarišu ne toliko javno, ali komentarišu stvari. Određen baš e, krug ljudi e, na sigurno vi najviše. A ovaj intervju odavno smo i planirali, ali da vam kažem, e, namjerno sam ga ostavio nakon Evropskog prvenstva i svih ovih dešavanja, da se sve slegne i da ne bude vruće glave. Ali opet, evo čitajući u prezadnjem broju vazovog sporta, i dalje e, e, i dalje žestoko kritizirate košarkak savez i reprezentaciju. I evo imamo sa možda i najbolji što možemo imati Duška Ivanovića. Sad ne ti... slažem se. Ja se ne slažem, meni ime ništa ne čini. Ja mislim da mi imamo bolje trenere od Duška Ivanovića u Bosni i Hercegovini. Da. A Duško Ivanović je apsolutno bespotreban trener u Bosni i Hercegovini. Mi nemamo Mi smo pri trenerskoj organizaciji imali odluku kako stranci mogu da radi u Bosni i Hercegovini. Ne mogu ja otići u Italiju tek tako rad ako nisam osvojio medalj na Evropskom prvenstvu. Ja ne mogu biti trener u, u Italiji ili u nekim zemljama. Postoje pravila, postoje organizacije. Ovdje ljudi, skup, skupije se ljudi kažu ili menadžerska kuća kaže ovaj će vam biti trener, nema ugovora, ovi igrat će vam igrati, igrat će u postavi zato što nemaju ugovora, trebamo ih prodat, a vama evo voliko para pa vi to između sebi podijelite. To je tako, to je izjava zvančna tog generalnog sekretara u razgovoru ovako jedan na jedan. To su stvari koje ja ne prihvatam, koje ne mogu proći. Zato ovaj, potignute su neke stvari u FIBI da se ovaj savez suspenduje isto kao Ruski i Japanski savez. Jer da, kako da, je ovaj savez je, je konstituisan na totalno ne, nelogičnost. Pogledajte kako je futbalski savjez imao problema i došao je do suspenzije. A ako, pročita, za... ako pročitate statut Košarkaškog savjeza, onda će vam postati tek nejasno da, postoji, da taj savjez činije Košarkaški savjez Savez Republike Srpske, da postoji nešto što se zove Košarkaški savjez Herceg Bosni, što je ustavno zabranjeno izgovoriti. Naravno. I da postoji regionalni Košarkaški savjez Tuzle, Košarkaški savjez Zenci i kantonalni Košarkaški savjez Sarajeva. To je absurd. Može postoji samo Republika Srpska i federacija. Da, dva saveza sportu, mogu da čine, čine... krovni savez koji se savjez. zove Bosna I, i tako da... Tako a, se može registrirati. A na... ovi entitetski savezi mogu da se onda oni dijele između sebi kako hoće, ali da nemaju nikakav utjecaj. Znači, u davanju delegata. Jer ako je, ne znam, zemlja podijeljena 49-51%, tako i ti delegati, pošto taj Dayton sve odredio. Znači, pothitno treba saznati na skupštinu izbornu, A te izborne skupštine se sazivaju, to niko ne zna ni kad, ni kako i prođu vremena i te rotacije tih predsjednika. Pa evo, ja sam sad provjerio ovaj predsjednik koji je isto tako izabran ilegalno. Je izabran 13.11.2013. Ako je 16 mjeseci rotacija, pa vi pogledajte. Sad se rotirao, kažu neki dan, to je onako govorka se između sebi. Ja, ja ne smatram da je to njihovo, da im je Ako je to njihovo, onda to nije će biti moj. Ja imam pravo da kažem da to nije moje. Znači, da, nije to, to, sam čuo to nije moja reprezentacija, jer meni reprezentaciju ne mogu sastavljati ljudi, diletanti, početnici koji stiču nekakva iskustva za, zato što ne imaju posla ovdje ili ondje. Oni moraju da se edukuju legalno, ne da kupuju diplome. Oni moraju da radi u košarze, imaju neka iskustva, a ne da tamo plaću po televizijama. Da, sad ste otvorili temu. Ali... E, pa ljudi plaćaju po televiziji, koristi svoje medijske veze, ne bili promovisali sebi. Gdje je jedan generalni sekretar taj koji je... Nikad nije rekao taj generalni sekretar kako je ono svano u tom košarkaškom savzu. Ko je taj koji je njega rekao etizitu? Dobro, stvar, naravno, košarkaškog savza i ljudi koji odlučuju. Ali ipak mislim, ovi rezultati, posebno mlađih kategorija, su nekako opet pozitivnu priču otvorili. Ne ja pozitivnu priču pričam. Ovo je da se ne bi događalo. Ne može da. jedan bljesak, ono, jedna lasta čin proljeć. Ne može jedan bljesak i oni su sve prigrabili. Te naš, te naše, te... To nije njihovo. To su djeca koja su rasla po privatnim klubovima, po privatnim akademijama, po privatnim školama, košarke. Oni nisu ništa uložili u tu djecu. djecu samo su pozvali tu djecu i omogućilo se. Opet, niko nije izao iz svog džepa. Javno treba reći, pod navodnicima toj državi, nema para, ne mogu ova djeca da idu, a mogu biti prvaci Evropi. pa nekako ne odu, nek se osjeća onaj kripto. Kod nas postala tako jedna običajna priča. E sad što se je desilo i što je to izazvalo toliku erupciju zadovoljstva, biti evropski prvak. Pa mogli su i juniori ti da budu evropski prvaci. I moglo se to ranije da dogodi. Ne samo da budu evropski prvaci. Rekao sam, ako su šesti, sedmi, četvrti, treći, onda mi imamo pravi rad i pravi izvor onoga što se zove senjorska reprezentacija. A ne da ode ova grupa igrača bez ugovora, pola njih, nekih tamo rekreativaca koji završavaju, ne znam, evo u Sparsima, u nekakvim kosovskim ligama ili su našli angažmane. Postoje igrači koji u viziji, u viziji moraju da budu, a to je ono što ste me pitali, Nurkić, Teletov, Džedović. Pa eto, neko objasni Džedović javno zašto je postao Nijemac. To sam vas tijelo pitati. A Pešić to u privatnom razgovoru će vrlo jasno objasniti zašto je Renfro Bosanac, što je onaj prošle godine postao isto tako Bosanac, a nije odigrao ni trening u takmicu. I potrošio je neke pare i na avionske karte i na pripreme i ovdje. I niko se ne pita, znači to je zlupotreba državi, davanjem državljanstava. Pa dajte ovim izbjeglicama iz Sirije državljanstva, pa i na Kiniji ovdje na birojima neka budu nezaposleni. Nemojte davati Amerikancima da budu Bosanci, a Bosancima da budu Njemci. Mi imamo Teletovića. Na stranu što je Teletović bio bolestan. Ukoliko lekarski konzili kaže da je zdrav neka igra za reprezentaciju, Nek se ne čuva zato što je potpisao novi ugovor. Znači, postoje fibna pravila po kojima se svi igrači mogu suspendovati. Ne može se samo jedan bremer, amerikanac, suspendovati. Jer niko ne smije da barka u nekakav hrvatski, srpski ili bošnjački dio. Da kažnjava, ne znam, kažnjavali su tog Teletovića, Harsa, Mujezinovića, nisu kažnjavali Ščekića, Kovačevića i ostali. Znači, Uzet ćemo 50.000 od ugovora od nekog bremera, a ove nećemo kažnjavati. Postoji aršin za sviju. Znači, reprezentacija je nešto sveto. Znači, nešto š... za što mi navijamo. Za... Je... Naša djeca treba da igraju tu reprezentaciju. Naš trener treba da vodi tu reprezentaciju. Tu sam ja patriota. Men ne treba Duško Ivanović da vodi moju reprezentaciju zato što on tamo nema neki ugovor, neko ime, mi kažemo neko ime. Oni su uzijeli ogroman novac, doveli, ponizili su našu struku, doveli su sa sobom neke svoje trenere, isto tako. Ko su naši? Uvijek su oni koji dodaju peškire i donose vodu. Nažalost. Spomijenili ste, evo, i Džedoveća Teletovića i sa Nurkićem je bio slučajan slučaj, nisu igrali. E, Odmah sam i pitao mnoge sportske radnike, evo sad i vas pita. nakon sjajnog uspjeha kadetske reprezentacije, proćeg godine, da li mislite, da li će i dalje Musa, Sikra, Čampara, Atić, Vravac igrati za Bosnu Hercegovinu? A po guste paralelu sa Teletovićem, Nurkićem i Đedovićem, šta se dešava? To slučajno ne pita. Slušajte, prva, prva stvar, ukoliko se košarkaški savez ustroji na moderan i legalan koncept, onda će košarkaški savez ljudi, imati snagu zakonsku, znači imaće unutrašnji i fibine zakone po kojima će ti reprezentativci morati da se odazovu u reprezentaciji ili će snosti konsekvence ko bremer, što kaže. Znači da. neće ni se gledati kroz prste ovome ili onome. A što se tiče, ja garantujem, u... Nurkić im je najbolje rekao, Ne može, Nurkić je pokazao koliki je patriota. On je veći patriota nego svi oni zajedno, nego mi svi zajedno. To je strašan momak koji voli Bosnu i Hercegovinu, koji hoće da igra za reprezentaciju, neće da igra za privatnu reprezentaciju. Ko što ja kažem, neću nija da navijam za privatnu reprezentaciju. Ja ću rađe navijati, ne znam, za Tanzaniju, za ovu reprezentaciju, neću da navijam, jer to je njihova reprezentacija od koje oni imaju interes. I to njihov mali interes srozava moj ponos, moj rad, moje godine, moje države. E to ne može. To nije njihovo. Kad to njima pokloni, ne znam, njihovo babo, ova ili ona, onda mogu. Ovo što Nurki će se odazvati, evo poslije ovog ja vam kažem, ako vidi ovu emisiju, on će se odazvati reprezentaciji. Negde sam pročitao informaciju koliko ne bude dalje Duško Ivanović, a velika je vjerovatnoća da neće. Pa on već nije ni bio ni predovo prvenstvo, nego je zbog ugovora mora odostati? Spomenju Nenu Marković. Pa Nenu Marković je sad već sazrio. Ja ću reći, u doba kada je Bob Naj dolazio, on je bio trener reprezentaciji. Igrala se i utakmica tada protiv Portugala kvalifikacijona. Ja sam Bob Najta doveo na trening Nenada Markovića. Kod Nenada Markovića Bekovi još uvijek bili Firić, Princ, Vasiljević i ne znam. I Bob Najti rekao meni privatno, recimo da su mu bekovi katastrofa. Al' kada nije za javnost. Ja sam nazvao Nenu Markoviću ujutru i rekao se, onda je on spomenuo neke ljude, da sad kažem, ne govorim imena sva, koji su ga nagovorili. I onda kaže, koga je trenirao Nenad Marković? Govorim o Nenadu Markoviću. Ja kažem nikoga. Koga trenira? Trenira Bosnu. Pa kaže on je bolji trener od meni. Ja kažem, a zašto reko trener? Pa kaže on trenira u jednoj zemlji najbolji klub i državnu reprezentaciju. A nikog nije trenirao. Nije Neno Marković nikog do tada trenirao. Ne. Ja kažem javno Neno, Neno se nešto ljuti. Neno nema šta da se ljutiš. Ti nisi tad imao, ti si sada postao trener, ušao si u, u krug trenera, radiš poslove, radiš poslove vani imaš žicu, imaš volju i sve ostalo. Međutim, oni, ti treneri, brzo svoj CV napucaju, tako da se izrazi, brzo ga za dvije godine i reprezentacija i klubovi koji osvajaju titul. Pa ozmite, dođe trener, dva kluba igraju za prvaka Bosni i Hercegovini u ženskoj košarci. I vi osvojite četiri titule, ne znam, Mensura, da, da. Hadžić, ovo. I sad ste vi 13 sa četiri titule. Ja 40 godina nijedni titule nisam nikada osvojio. Da, da, drugo je tada bilo vrijeme. Još jedno pitanje koje često postavim košarkaškim stručnjacima s ovog podneblja. Ali sam, morate mi to prokomentirati na slučaju Srbije. Jer je neko rekao da je Saša Đorđević imao jednog Amerikanca da bi sigurno možda bio i prvak Evrope, ali moje mišljenje s kojeg smo podneblja i znamo svi da je uvijek bivša Jugoslava bila možda i najbolja u svijetu, zbog čega nam stranci igraju, ne samo za Bosnu i Hercegovini, nego i za susjedne države? Pa rekao sam, tu je već politika menadžerska da se prodaju igrači. Ta državljanstva unovčavaju u velikim klubovima te igrače kao jer tamo su klubovi limitirani brojem američkih igrača. Onda kad uzmu državljanstvo nastupaju kao domaći igrači, onda mogu da kupi još dva igrača ili ne znam tri igrača i, i tako popuni broj kvalitetnih igrača. Za meni Srbija dobro radi. Srbija je zadržala filozofiju stare Jugoslavije. Da, naši, I oni su imali još jednu reprezentaciju, iskreno da vam kažem, da, da sastave koja bi bila isto tako puno bolja od ove reprezentacije koja se zove Bosna i Hercegovina. Jer nije njima potreban Amerikana i neće. On neće nikad sebi dozvoliti da, da imaju Amerikanca pored svojih igrača, pogotovo Bekoveda. Nekadašnja Jugoslava je upravo to imala i zato je bila. Pa ja sam student i učenik Aleksandra Nikolića. Aleksandar Nikolić je rekao jednu stvar. Ma ajte bre, ovu reprezentaciju koju igra Kića, Praja i Moka ne trebam ja. Ja sam svjedok te izjave. Nije on. Oni su rekli, ja, profesore, Nikol Čupav, i to je veliki, jedan od najvećih, ako nije najveći trener. Međutim, čovjek je sasvim real. Ne mojmo glorifikovati stvari koje ne moramo glorifikovati sebe, pripisivati neke stvari. Da. Hajmo gledati u greške, da. a učiti na greškama. Uči se na tuđim greškama. Da, najbolje. E, tako ćemo i završiti ovu, ovu emisiju e, tim riječima. Acija Nikolića samo bi ja to preveo opet na našu Bosnu. Mi smo imali Kindžeta, košarkaša koja svoje sve što se može osvojiti odnosno sportaša. A to je moj prijatelj Mirza. Ja sam i napisao knjigu stručnu. I nekadašnjeg evropskog stručnu... prvaka koji ne postoji. Kako je šutirao Mirza Delbaš Kindži jednu vrlo specifičnu knjigu gdje je on još bio živ i gledao je tu knjigu. Ja sam rekao ću Po Sarajevu gledat ću igrališta i traž kinđete. K'o ćete i dalje tražit kinđete? Uvijek, uvijek ću tražiti novu zvijezdu našim podnebljim košarkaškama. Hvala vam, Rasmus, na izvednom revu. Hvala vama na prilici da kažem nešto. Pa, hvala još je jednom. Bio je to profesor Asif Šećerović. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije ASEX Vidimo se naredne nedelje u isto vrijeme i na isto mjesto. Doviđenje i prijatno i svako dobro.